Opština Stara Pazova i njeni građani su proteklih dana bili veoma humani, kao i svaki put kada nekome treba pomoć. Ovoga puta u putnikovom podrumčetu u Staroj Pazovi organizovana je uspješna humanitarna žurka za podršku i pomoć našem sugrađaninu Nikoli Vulinoviću, koji se trenutno nalazi na lečenju, a bori se sa karcinomom karlične kosti. Na žurci je prikupljeno više od 120.000 dinara. Mi smo upravo primili jednu radosnu vest da su Nikoli radili skener pluća i da su bukvalno pluća čista, što znači da se tumor pomukao sa tog dela. Ima tu još nekih hemoterapija da se odradi, pa ako sve bude u redu, onda će krenuti taj program sa matičnim ćelijama. Sad u to nisam toliko upućena kako to ide. To je verovatno neki program države koji država omogućava i on bi mogao tu da upadne ukoliko još ta serija hemoterapija i prođe sve kako treba. Ovu humanitarnu žurku pomogli su brojni Staropazovčani i firme. Za odličnu atmosferu pobrinuli su se muzičari iz Beograda, a za mart mesecu planuje još jedna svirka sa koje bi sakupljeni novac također bio namenjen za Nikolino lečenje.